Ja kažem, evo, ljudima koji ne vide ništa više od, ne znam, samo kruha tamo, ma i ljudi i to, koji ne vide ništa više osim komadića kruha. Međutim, evo kažem, najbolje je usporediti se sa sotonistima. Čudno je, a malo i žalosno, kako oni znaju koja je posvećena hostija, a mi, kršćani, katolici, ne znamo. Ili nemamo tako strahopoštovanje. Zašto oni kradu posvećene hostije? Zašto ne odu u Verbum i kupe neposvećene na kile pa mogu raditi što god hoće? Ne, oni točno znaju koja je posvećena. Ja to volim ljudima reći da kaže to oni dobro znaju sotonisti. Znači, on ti pravo kršćanina koji blaguje tijelo krv Kristov poznaje na kilometre. Može ga prepoznati na kilometre. Zato ja govorim, mi ne možemo raditi nikakvu proklamaciju ni zaštitu ukoliko mi nismo opremljeni sakramentima. A ne smije nam đavo opet tu zamku staviti da ja neću ići na misu zbog, kažem, svećenika ili ovoga ili onoga razloga. Znači, niti ja mogu sam sebe otpuštati grijehe. Mogu se ja pomol fino pokajati kod kuće, ali za pomirenje meni je potreban svećenik. A kroz tog svećenika koji dijeli sakrament djeluje milost Duha Svetoga.